Iako su poslanici nadugo i naširoko raspravljali o stanju u oblasti PIO i tražili krivce za lošu naplatu doprinosa, prvi penzioner Srpske Rade Rakuljim zamjera što su, kako kaže, skrenuli s teme i nisu raspravljali o najvažnijem povećanju penzija što se obećava od prošle godine. Od tada se, kaže, potrošilo mnogo vremena, a malo se šta uradilo. Zato Rakulj najavljuje sjednicu organa Udruženja penzionera 28. jula, na kojoj će se odrediti o daljem djelovanju prema Vladi Republike Srpske. Ipak, jedno je sigurno, od svojih zahtjeva za povećanjem penzija od 5% ne odustaju. Mi ne možemo, ne prihvatamo na 3%, mi stisiramo na 5%. 5%, da li će se moći pomaknuti od januara, oni dva kako vlada predlaže, a tri da da sad od 1. oktobra, i to će biti na, doće predstavnici vlade na sjednicu udruženja pa će kazati šta mogu, šta ne mogu. I od toga će zavisti stav udruženja. Resorni ministar Milenko Savanović je upozorio da bez privrede i novog zapošljavanja nema većih penzija i svega onoga što puni budžet, ističući da je u tom pogledu potrebno podržati investicije i razvoj realnog sektora. Ipak potvrđuje da će povećanja penzija biti, ali za 3%, što je već ranije vlada obećala, i to će penzioneri osjetiti već od oktobarske penzije. Vlada Republike Srpske, imamo i zaključak Narodne skupštine, opredjeljena, obećala je i bit će sigurno isplata oktobarske penzije u povećanju 3% osnovice. To je sigurno. Tako optimistični nisu opoziciji. Poslanik NDP-a Zdravko Krsmanović apelovao je da se održi zajednička sjednica vlade Srpske, predstavnika Fonda za PIO i Skupštinskog odbora za praćenje stanja u oblasti PIO, na kojoj bi trebalo donijeti radikalnije mjere radi promjene stanja u ovoj oblasti. Dopustivo je da se ne plaćaju obaveze i doprinose. Nedopustivo je da se dolazi u poziciju da jednostavno se na minimalne plate obračunavaju doprinose za fond PIO. Nedopustivo je da poljoprivrednici ne plaćaju svoje obaveze. Sve su to, da je toliko rada na crno. Ali niko ništa ne preduzima i čak se ministar financija ponaša drsko, bezobrazno, prepotentno, a sve je u suštini maltene propalo. Zato je potrebno podvući rez i ako to vlada učini u nekom narednom periodu do početka septembra, shvaćamo da je shvatila apel. Ako ne, interpelacija svakako dolazi u septembru i onda nam je jedini spas da idemo na smjenu vlade, a ako to ne bude mirnim putem, onda ćemo morati tražiti i druge metode. Razlozi zašto nema i onog minimalnog, a trenutno važećih stanja oko punjenja fonda PIO jeste činjenica da kontrolni organi vlade ništa ne radi. Da su korumpirani i da ovdje funkcioniše sve na crno. Povećanje od 3% na penziju od 160 maraka je samo 4 hljeba na mjesečnom nivou, smiješno, neodgovorno, i još jednom govori u prilog činjenici da ova vlada ne zna šta radi i nije sposobna da riješi goruća pitanja u Republici Srpskoj. Da je nedovoljna kontrola plaćanja doprinosa, slaže se i resorni ministar koji obećava maksimalnu angažovanost kontrolnih organa u narednom periodu. Mi moramo maksimalno ojačati, ajde da kažemo ojačati, i upregnuti mehanizme Republike Srpske da praktično kontrolišu sve one koji ne plaćaju doprinose, odnosno da kontrolišu sve one koji plaćaju doprinose na minimalnu platu 395 maraka, kako bi uspjeli da taj fond ojačamo, da pojačamo i da povećamo penzije. Govoreći o višegodišnjem problemu nemogućnosti velikog broja penzionera u Republici Srpskoj da primaju svoje penzije iz federacije, Savanović je rekao da u Srpskoj trenutno ima oko 15.000 penzionera za koje je fond PIO Srpske od 1995. godine preuzeo ulogu isplate penzije i od tada isplatio oko milijardu maraka. Savanović je podsjetio da je Republika Srpska 25. maja 2000. godine potpisala sporazum sa Federacijom BiH u kojem je precizirala obaveze fonda PIO i Penzionog zavoda Federacije BiH u vezi sa isplatom penzija, da nažalost taj sporazum nikada nije zaživio.